Samo kad se dozgleda. Dron.ba i Perućac, naš prvi gost Arka Petanović, komunikolog, gleda sa mnom ove kadrove i kaže, gle ovo kao da nije Bosna, jeli? Što? Isto kao da nije Bosna. Pa kad se odozgo gleda, Bosna je dženet, stvarno jest. A šta je kad se gleda od ozdo? A kad se gleda od ozdo ili ispod zemlje, onda već malo je toplije. Ono što ste malo čas konstatirali, dok smo gledali ove kadrove, ne vidi se, nažalost, sa prljavština, ostavljamo često nered iza sebe. Imamo lijepu prirodu, lijepe kraje. Imamo lijepu prirodu i to ovi naš političar često navode kao najveći resurs, a u suštini nije resurs. Bolje bi bilo da imamo nešto drugo ispod te prirode, možda neke naftne bušotine, onda bi nas i drugi znali cijeniti, mi sam sebi. Možda se nešto pronađe, ko zna, do tada živimo. Ima nešto oko Tuzle, govore da ima nešto oko Tuzle, ali skriva se to. Meni je to zlata, fojnice. Ima, ali to znaju uglavnom Englezi, Amerikanci, oni to uglavnom imaju te izvještaje. Ispričali smo se, nismo se ni pozdravili kako treba, dakle, komunikolog Arka Petanović u komentaru društvenih mreža. Dobar dan iz Zvanične i dobrodošlica. Hvala na pozivu, dobar dan i vama, evo, tu smo. Osim što nemamo, osim u nekim naznakama nafte i zlata i osim što političari izgleda ubiru samo neke plodove u ovoj zemlji, a mi ništa, ima još svakakvih problema u ovoj zemlji, pa hajde da ih malo prokomentiramo, uglavnom kroz tweetove naših gledateljice i gledatelja. Hajde vidjet ćemo šta su to ljudi zabilježili. Kaže Almir Panjeta, dragi kolega, danas na Twitteru, dok god mi sami ne ispunimo uslove za Evropsku uniju, potpuno je nebitno ko će biti komesar za proširenje, jer svakako nismo ni blizu. Dakle, Mađar, novi prijedlog, podijelio Evropu. Apsolutno je jasno. Ono što sam govorio prije nekih 3-4 godine, sada se u stvari ostvaruje. Evropska unija se sve više zatvara, a Bosna i Hercegovina, kako god da to radikalno zvuči, nije nikad ni planirana da uđe u Evropsku uniju. Evropska unija je zatvorena onakva kakva jeste. Kraj Evropske unije je naravno sa Hrvatskom. Zna se zašto je Hrvatska ušla, zbog određenog procenta stanovništva koje pripada ovoj ili onoj religiji i naravno zbog mora koje je tu i obale koja je iskonska težnja sjevernih naroda da izađu na topla mora i tu otprilike ta priča i završava. Bosna i Hercegovina je u toj nekoj kolotečini, a posebno sa fokusom na ono što imamo trenutno u geopolitičkim kretanjima, uticajem Turske i Rusije na ovaj region. Mi smo jako daleko od Evropske unije, ali nismo tako daleko od Evroazijske unije, koja je isto tako ozbiljan resurs za ovaj prostor. Hodžić Tarik kaže, Izetbegović, citira ga, dosta citira naš sinoćni pressing, u ovoj zemlji će vladati zakon ili je neće biti. Možda Dodik misli da je neće biti, ali bit će je. I onda Refik Hodžić komentira, strateg, mislilac, lider. Ste gledali sinoć pressing? Nisam gledao pressing, nažalost, nisam stigao, ali ono što je istina, da u ovoj zemlji zaista vladaju zakone, ali za onu zadnju kategoriju stanovništva, to je za nas, obične ljude, a posebno na nas koji smo zaposleni u realnom sektoru. Za nas svaki zakon vrijedi, što znači mi definitivno moramo položiti račune, bilo da se radi o komunalnim uslugama, boriti se sa svim tim nekim sitnim tužbama, a možete misliti šta onda i kako bi se zakon primjenjivao, da uradimo nešto više i nešto značajnije, negativno ili pozitivno, kako bi se onda zakon reflektovao na nas. To je u stvari primjenjivo zakona u Bosni i Hercegovini, ali kako ono kažu, imamo pravo i pravda su uvijek razlike. Ako ga mi prekršimo, neće nam uteći, odnosno nećemo mi uteći, jel? Mi apsolutno nećemo uteći. Ako se nad nama prekrši zakon sa nekih viših nivoa, vrlo vjerovatno da će se zaboraviti ili zaboraviti. To će se izbrisati. To će se izbrisati. Dosta, kao što rekao, malo čas citiran pressing, pa možda ponajviše ono što je Bakir Izetbegović rekao o sebi, poredeći se sa vozačem, kad je neko vozač 29 godina, onda je već iskusan, pa su to ljudi dosta tvitali, mnogo su tvitali na tragu odlazaka iz Bosne i Hercegovine. Bio je jedan komentar, sad parafraziram, otprilike kao vozaču hvala ti, odvezao si me do Danske čak. Pa dobro, to su neke refleksije, to je stari politički PR. Ne znam da ne bi i sam koristio takve fraze da se nalazim u njegovoj situaciji, ali je suština da uglavnom se ljudi pozivaju na rad, djelovanje, na rad običnog čovjeka i da je taj fokus uglavnom na ovom
običnom čovjeku uvijek u toj političkoj komunikaciji. Ono što je interesantno jeste da uvijek je neko, da li je vozač, mesar, apotekar ili da ne citiram dalje Bregovića, uglavnom ta neka konstelacija zanimanja je uvijek u toj političkoj komunikaciji i u političkom fokusu, ali ono što se u stvari dešava jeste da gro naših političara nikad nije imao čak ni trafiku, ni zelenaru, nije nikad platio komunalne usluge u tom svom, ali da ne govorim iznajmljenom prostoru, i to u stvari treba da bude fokus kod naših političara i fokus kod naroda, da ako već biramo nekoga, onda hajde da izaberemo nekoga koji je makar iza sebe imao zelenaru ili trafiku. I to će sve reći o određenoj osobi. Ne misli se na to kako živi običan čovjek, prosječan čovjek, ne misli se očito u ovom društvu ni na to kako je najranjivijim kategorijama. Jučer vijest sa sjednice federalnog parlamenta o zavodu Pazarić uzdrmala javnost. Nadam se da to drmusanje neće tek tako stati kao što to obično biva u ovoj zemlji. Pa kaže Srđan Puhalo, braćo tradicionalna, dakle veže se onom cijelom pričom o povorci, o tradicionalnoj porodici, što su u Pazariću djeca gladna, žedna i što im je hladno, nisu krivi LGBTIQ, ambasade i Soroš, već, pa evo da ja ne citiram, pročitat će Tarik, iz vlasti koje vi, cenzura koje vi već 20 godina redovno birate. Pa dobro, Srđan Puhalo je u pravu, naravno da nisu te kategorije krive za ono što se dešava ni u jednom zavodu, ni djeci u Bosni i Hercegovini. Ono što se u stvari dešava jeste da smo krivi mi, da smo izabrali pogrešne, ponovo i uvijek biramo pogrešne, bez obzira da li se radi o onima. Ja sam pobornik one teorije da stranke u suštini ne postoje, da ljevica i desnica ne postoje, i to ljudima često nije jasno. Kod nas definitivno stranke ne postoje, to su samo boje i slova. Postoje određene kategorije ljudi koje se itekako filtrirano birane unutar određenih skupina i itekako dobro pozicionirane, i unaprijed se zna uvijek ko će biti izabran, da li se radi o lijevoj, desnoj ili centralnoj opciji, sasvim je svejedno. Sad ste vi nama razbili sve iluzije, nema ljevice, nema desnice, i Bosna i Hercegovina neće nikad u Evropsku. Pa dobro, Bosna i Hercegovina, mislim, to nije iluzija, to je nešto što mi živimo. U stvari to je iluzija. Mi živimo iluziju, a ostalo, a ovo je realnost. Siha Novalić tvita, danas konkursi za direktora TV SAS sustižu u frekvenciju presova Dragana Mektića. Pa dobro, Dragan Mektić ima svoju specifičnu komunikaciju, on je izuzetno popularan na Twitteru zbog te svoje, mogu reći, direktne komunikacije. Ono što se dešava na TV SA je već jedna trakavica koja se vuče toliko. Mislim da kolegica koja trenutno obnaša funkciju izuzetno kvalitetan novinar, a ono što se politički iza svega dešava, zaista nisam upućen, ali mislim da bi ta redakcija i ta ekipa itekako profitirala sa njenim dolaskom. Edin Tu Zlak ili IT na Twitteru kaže, Konaković sa 60.000 konvertibilnih maraka iz budžeta podržao Zukorliće Banu, i onda IT jedin Tu Zlak kaže samo transparentno. Pa to su, ovo je nešto o čemu su jučer mediji. Pa to je pametna komunikacija, mislim, evo, govorimo o gospodinu Konakoviću, on će naravno podržati te neke tradicionalne, mogu reći, vjerske lidere, koji opet s druge strane itekakav uticaj imaju u regionu, a onda se itekakav uticaj taj veže na neku globalnu politiku, to jeste na globalne poteze i u regiji, a i u svijetu. Naravno, gospodin Zukorlić je jedan od ljudi koji je itekako uvezan sa Turskom, turskim establishmentom i tako dalje. I naravno, svaki pametan političar i svaki mudar političar će u ovom periodu, a znajući kakva je globalna situacija politička i kakva su globalna kretanja, podržati Zukorlića u rad takav potez. Ajde malo o sportu da progovorimo danas. Bosanski Bukvalista kaže, nije nam baš sjajno stanje u sportu, doduše imamo sportista kojima se dičimo kao što je Amel Tuka, s kojim ćemo uskoro razgovarati, ali ovaj tweet se tiče fudbala. Kaže Bosanski Bukvalista, bojim se da će Prosinečki postati kao Insko, neće nikad otići. Pa dobro, to sad pokazuje, ja sam stvarno laik za fudbal i za bilo kakav sport, to se vidi i na meni na neki način, ali s druge strane, ono što mogu prepoznati jeste ta direktna politička komunikacija i kriza koja se dešava, jel se to zove Fudbalski savjet Bosne i Hercegovine, sa nekim ko tako najavi pompezno odlazak iz tog Fudbalskog saveza radi XY rezultata, i onda to povuče nakon neke sjedeljke u nekoj kafani sa nekim
nekim prijateljima koje on ima, mislim da je to neozbiljno, pa čak i za čovjeka poput Prosinečkog koji je eto dokazan i kažu fudbaler i neko koji je zaista bio poznat i prepoznat u tom fudbalskom svijetu. I Tarik, možemo za kraj kolektivno da se, nadam se, nasmijemo. Jedna fotografija koju dijeli Kuća za lutke, mislim, koliko sam shvatila čitajući ovaj tweet, da je autor ove fotke, ove montaže ili ovog dizajna njen suprug. Udžbenik za sve razrede devetogodišnje osnovne škole, Imperija Publishing, Buba Džalizam. Pa nije to ovo ništa neobično, ovo je nešto što imamo u Bosni i Hercegovini, ljudi su u trendu, ljudi rade ozbiljan posao ovdje, mediji ih guraju na neki način i oni su, pa mogu, smijem tako reći, pošto sam ja pobornik i tekako teorija zavjere koje u suštini nisu teorije, nego su zavjere, oni su jedan ozbiljan koncept kreiran u nekim drugim studijima koji će ovdje uzeti maha i ne samo oni, nego i svi drugi uspješni ljudi koji su na estradi, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu. Ma šta da su oni, ma šta mi mislili o njima, činjenica je da ljudi rade posao i da imaju ogromnu publiku. Pa nije nikakva razlika. Pa nije nikakva razlika ni s onim što smo imali u Jugoslaviji sa tim rock bendovima, sa svim onim njihovim uspjesima, sa Johnijem Štulićem. Kad se malo pogleda background tih ljudi, vidi se u stvari ko su oni, ko su njihovi očevi, djedovi i tako dalje, i onda se razbiju iluzije. Tarik, hvala lijepo na današnjem komentaru. Družimo se uskoro, nadam se. Svakako. Tarik Petanović, komunikolog, bio gost, prvi gost dana uživo. Ostanite s nama.